Evropski komesar za susedstvo i proširenje EU Oliver Varhelj izjavio u Tirani da se državama Zapadnog Balkana nudi članstvo u EU. Predsjednik Evropskog saveta Charles Michel kaže da je Brisel posvećen jačanju integracija i saradnji sa regionom. Dok traje samit EU Zapadni Balkan, u Tirani se održava protest opozicije koju predvodi lider Demokratske partije i bivši predsjednik i premijer Albanije Sali Beriša. Na protestu je došlo do incidenta kada je nepoznati muškarac fizički napao Berišu. Incident se dogodio tokom protestne šetnje. Srušio se MiG hrvatske vojske. MiG se srušio kod Daruvara i u toku je potraga za jednim od dvojice pilota. Tu informaciju potvrdilo i Ministarstvo odbrane. Na svetskom fudbalskom prvenstvu u Kataru i danas igraju utakmice osmine finala. Trenutno se igraju utakmice između reprezentacija Maroka i Španije koja je počela u 16 sati. Od 20 sati sastaju se Portugalija i Švajcarska. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab do umeren, istočni, severoistočni, na jugu zemlje i južnog pravca. Najniža temperatura od 0 do 7, najviša dnevna od 5 do 14 stepeni.